U decembru prošle godine predata je prva peticija, početkom juna druga, ali bez odgovora. Radovi su stali prije mjesec, a stanari koji se bore protiv nove velike zgrade u svom dvorištu i dalje žive u neizvjesnosti. Nadaju se da će se obećanje nadležnih da će tu biti parking i zelenilo, a investitoru dat drugi plac ostvariti. Čekamo da to bude nešto zvanično, znači potreban nam je dokument da se makne ova tabla tu, da neće biti zgrade, ne samo privremeno sad, da nisu privremeno obustavljeni radovi, nego da to bude zvanično. Ja i svi stanari moje zgrade su u velikom strahu da je ovo samo jedan mali talac pred izbore, koji je krajem avgusta mjeseca, svi znamo. I plašimo se samo da će nakon završenih izbora samo ovdje dići kran i završiti svaku priču što se tiče naše borbe i naše zgrade. Tako da više ne vjerujemo nikome dok ne dobijemo papir. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković prije više od 20 dana kazao je da računa da će brzo izaći sa konkretnim rješenjem u vezi sa problemom ispod brda Ljubović, koji je nastao kao posljedica lošeg planiranja prostora i ispunjavanja želja građevinskih investitora. Taj potez i ono što će biti odluke koje će pratiti taj potez zahtijevaju jednu detaljnu analizu i ta detaljna analiza traje već neko vrijeme. Ja računat ću mi vrlo brzo izaći sa konkretnim porukama prema zainteresovanoj crnogorskoj javnosti. Iz glavnog grada nijesu odgovorili na naša pitanja da li su radovi u dvorištu zgrada kod Ljubovića stopirani i da li će i kada početi gradnja parkinga i zelene površine na toj lokaciji. Ne oglašavaju se ovim povodom ni iz Morta. Ovdje, ispod Ljubovića, mališani se igraju na betonu. Vidite sami da živimo ko u kavezu. Djeca nemaju gdje da nagaze. Razočarani stanari pokazuju da su okruženi novim gradilištima, dok jedva prolaze između postojećih zgrada. Ovdje investitori dalje ne odustaju. Svaki metar zemlje oni planiraju ponovo da otvore nova gradilišta od septembra. Znači to treba da se zaustavi i da stručnjaci stvarno dođu i da ovdje osmisle ovaj prostor. Na kraju pozivaju nadležne inspekcije i Ministarstvo održivog razvoja i turizma da utvrde odgovornost za urbanistički haos pod Ljubovićem, jer svaka greška u prostoru ima svoje ime i prezime.